Pomozi ga! Pomozi ga! Da vas snima! Ne, ne, pomozi da pjeva! Evo kolača, idemo da vidimo ovdje, znači... Live, live, znači idemo, znači... Da vidimo ove kolače, da vidimo kolače, samo malo, samo malo. Hoćemo kupiti ko bagremo, ne da. Evo je naš, naš efendi. Oh,
Assalamu alaikum, to je bilo znači uskoro, samo malo da vidim. Kad vam pokažem kolače, kolači. Evo kolača i kebabi, kolači i kebabi. I ovo je Safet Hodžić, ne, Safet Hodžić, ali Bosnero. Malo prije bio. Ovo je live, ovo je live. Ovo je naš... Ovo je... Evo ga. Ovo je Adi, ovo je Bajri. Zet. Bajri, zet. Bajri, zet. Kolač tu. Evo ga, Safet Almir čisti ovdje. Ovo je momak koji se trenutno ženio i sad čisti pokuvinje. Da se malo krenete, vidimo. Vidite kako je ovdje čovječe. Znači, kolače, med, torta. Thank you.
Kasimovog specijalca. To je, evo. Ide mi jednu kafu tamo. Bolje ti je. Malo su kebabi. Ja sam malo snimim. Znači kuhinja, kebabi, spremno je sve ovdje, znači... Iznad iskuni ako nemaš šta ugunj, da? Da, imaš malo mlijeka. 5 kruna kafa, haj sad ti tu. Znači... Thank you.